ponovo smo među nama i da popričamo malo u nastavku. U koju Evropsku uniju Srbija želi, kao i kakvu Srbiju ta Evropska unija hoće? Može li se naslutiti namera sadašnje vlade između naslova Vučiću i SNS-u odgovara Srbija van Evropske unije i predsjednikove izjave povratak Evropskoj uniji na velika vrata? Da li su i zbog čega su evrointegracije zapele? Moj gost je danas Josip Juratović, on je poslanik Nemačkog Bundestaga, a ovde pored mene u studiju je Srđan Majstorović iz Centra za evropske politike, inače naš bivši član pregovaračkog tima. Dobro vam večer, hvala puno što ste ovde. Gospodine Juratoviću, najlepše vam hvala što nam se uključujete večeras u emisiju. I sad, krenula bih upravo od dve vaše izjave koje su nam bile jako zanimljive. Jedna je kada vi kažete da Evropsku uniju iritira ponašanje Srbije, kada kažete da se Srbija u pregovorima postavlja na više manje zadovoljavajući način, ali ono što se vidi u samoj Srbiji nije tako dobro. Šta to Evropa vidi u samoj Srbiji? Pa mislim, prvo što bi se moralo napomenuti da jednostavno što se tiče otvaranja, zatvaranja poglavlja, odnosno samog procesa, sve ide jako sporo. Drugo, imamo osjećaj da se u Evropi teži jednome, dakle našim vrijednostima, međutim u samoj zemlji to se ne poštiva. Dakle, po pitanju pravosuđa, po pitanju sloboda medija i tako različitih drugih mjesta ili pozicija. Hoću i time reći da imamo osjećaj da na neki način se pokušava upravo onima koji su protiv Evrope zadovoljiti retorikom u samoj zemlji. Međutim, u Evropi se priča kako se želi u Evropu, kako smo dobro na tom putu i tako da imamo osjećaj da su to dvije različite priče. I još jedna druga stvar je kada ste rekli da bi Srbija trebalo da odluči u kakvu Evropsku uniju ona želi da uđe. Da li želi da uđe u, kako ste vi to rekli, višegradski deo Evropske unije ili u onaj, kako bismo njega nazvali, briselski? Pa, u svakom slučaju Evropska unija u svojim načelima je postavljena na temelje osnovnih ljudskih prava, demokratskih vrijednosti i manje više jedna humana, jaka institucionalna Evropa. Međutim, na drugoj strani se pojavljuju višegradske države koje sve više teže, manje institucija, manje povezanosti, institucionalno više Evropa na nekom političkom planu, nivou, dakle, gdje će se o svim temama može raspravljati, možemo se dogovora držati ili ne, novo početi dijalog i manje više se svodi Evropa samo na ekonomske interese, što nama na zapadnom dijelu Evrope nije u interesu. Mi trebamo jako institucionalnu Evropu sa jakim institucijama, jer samo tako možemo na razini očiju sa Rusima, sa Kinezima, sa Amerikom i ostalim zemljama se sučeljavati na temama i problemima, izazovima za budućnost. Zbog čega bi Srbija trebalo da napravi tu odluku u kakvu Evropsku uniju želi da uđe, ako vidimo da u samoj Evropskoj uniji postoje te dve Evrope koje, kako kažete, potpuno različito gledaju na stvari? Srbija ima sada mogućnost kroz klastere ući u jednu Evropsku uniju na nivou Višegrada, dakle čistu političku Evropu, s time što samoj zemlji, to se vidi upravo u Mađarskoj, da su institucije koje su nekada bile jake, kao što su parlament i što se tiče evropskih institucija koje su organizirale državu i zemlju, koje su dobro funkcionirale, sada popuštaju i sve se vodi i svodi na neki autokratski sistem, dok sada Srbija ima mogućnost, poštivajući osnovna ljudska prava, temeljne vrijednosti demokracije, jake institucije, tako ući u prvi red, u avangardu Evropske unije koja će ići u budućnost i koja neće zaostajati upravo za tim vrijednostima, koja će tako i onako se morati sa vremenom postaviti. Hvala vam. Evo sad ćemo malo da preselimo razgovor ovdje kod nas u studiju. Kao što sam rekla, Srđan Majstorović je ovdje pored nas i voljela bih da mi vi kažete, malo se kod nas i rekla bih čak skoro uopšte ne pominje ovo što nam je sada pomenuo gospodin Juratović. I da li je to zato što mi uopšte nismo ni svesni
u kakvu Evropsku uniju mi želimo ili nismo ni svesni gde ćemo završiti, zavisno od toga kako se budemo ponašali. Kako vi to vidite? Kao prvo, dozvolite mi malu privatizaciju i da pozdravim gospodina Juratovića, koji je osvedočeni prijatelj Srbije i čitavog regiona i koji izdušno radi godinama na bržoj integraciji Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Ja imam bojazan da su političari u Srbiji, naprotiv vašem pitanju, upravo i su više dobro svesni koliko su troškovi, pod znacima navodnika, za njih kada je u pitanju iskrena posvećenost onome što podrazumeva članstvo u Evropskoj uniji. Kod nas se nekako priča o članstvu u Evropskoj uniji svodi na te datume koji su prilično odokativno, kako bi sad u žargonu rekli, dati. Međutim, prenebregava se činjenica da je pristupanje Evropskoj uniji na onim vrednostima na kojima je Unija i zasnovana zaista podrazumeva jednu veoma temeljnu demokratizaciju društva iznutra, jednu iskrenu posvećenost borbi protiv korupcije, protiv organizovanog kriminala, uvođenje svih onih institucionalnih i administrativnih mehanizama pod kojima se podrazumeva takozvana vladavina prava. Kad kažem takozvana, ne mislim navodna, nego istinska vladavina prava. A to znači, je li, da kada odlučite da se politički angažujete, da uđete u neku političku stranku, da vi kao građanin ove zemlje nećete trpeti posledice ukoliko vežbate ono što je vaša sloboda ustavom data, a to je da iskažete neku kritiku na račun vlasti ili se opozicijono angažujete. I sad, kad vi kažete za vlast u našoj zemlji, bilo bi možda pod znacima navoda i suviše skupo. Na šta mislite? Da li bi se, poštujući sva načela koje ste pomenuli, koje je pomenuo i gospodin Juratović, ljudska prava, demokratske vrednosti, vladavina prava, sloboda medija, da li bi se izgubila vlast? Je li u tome, da vrlo ogolimo razgovor, je li u tome stvar? Pa to je utisak, da je ova vlast vođena isključivo principima opstanka na vlasti, umjesto da razmišlja onome što je opšte dobro. I ukoliko nastavi da se vodi tim principom, doći ćemo do svojevrsnog apsurda ili paradoksa. To je da će u jednom trenutku vlada Srbije ući u Evropsku uniju, ali više neće biti građana Srbije jer će oni već davno emigrirati iz ove zemlje. Nedavno je objavljeno jedno istraživanje, jedna anketa Radija Slobodna Evropa, koji kaže da 83% građana ove zemlje želi da napusti Srbiju. Starosna dob od 20 do 60 godina, dakle to je radno sposobno stanovništvo. Najvrednije naše stanovništvo. Uslov, odnosno razlog tome, za 42% ispitanika jeste život u uređenom sistemu. Dakle, ukoliko ne sprovedemo sve ove reforme koje su neophodne za pristupanje Srbije Evropskoj uniji, ne samo radi pristupanja, nego i zaista jednog funkcionalnog članstva, u smislu da možemo da iskoristimo sve one koristi koje članstvo Evropskoj uniji omogućava, zaista je u nacionalnom interesu Srbije da sprovede ono što su u ovom trenutku bolne reforme, imajući u vidu visok stepen korumpiranosti, imajući u vidu diskutabilne rezultate u borbi protiv organizovanog kriminala, imajući u vidu jedan razoreni institucionalni politički sistem u kojem institucije više prosto nemaju svoju ulogu onako kako je to definisano Ustavom ove zemlje. Da. I sad, gospodine Juratoviću, ako na sve ovo stavimo činjenicu da Srbija od juna 2019. godine nije otvorila ni jedno poglavlje, kako se u Evropskoj uniji gleda na to i koliko je to problematično za našu zemlju? Pa moram iskren biti, od strane Evropske unije je sad to manji problem, jer se očigledno i Evropske unije ne žuri u tom kontekstu, jer ne želimo novo proširenje pod bilo kojim uvjetima. Ali što je puno gore, očigledno se i Srbiji ne žuri, jer to bi bilo, trebalo biti prije u interesu Srbije da se ti procesi ubrzaju i da se zadovoljavaju određene kriterije kako bi Srbija što prije ušla u Evropsku uniju. Koliko iskrenosti vi vidite u našim iskazanim željama da put Evropske unije jeste put Srbije? Pa moram iskren biti, ne bih htio biti nepravedan, ali opet moram od strane istine, iskrenosti, onako kako ja vidim,
da se baš i ne žuri u Evropsku uniju u Srbiji. U ostalom, taj problem imamo na cijelom Zapadnom Balkanu, svih ostalih 6 zemalja. Možda je tu Makedonija, Sjeverna Makedonija najdalje, ali upravo to što je gospodin Majstorović izrazio, je to da ako ćemo urediti zemlju, pa i Srbiju u tom kontekstu, po svim normama Evropske unije, onda će vladavina ili barem način vladanja koje je sada u Srbiji imati ogromne poteškoće. A koliko Evropa gleda na Srbiju kao pojedinačnu državu ili se više gleda ceo ovaj naš region koji bi trebalo da se primi evropskih vrednosti, pa da ceo region bude integrisan u tu veliku zajednicu? Pa nama je cilj, i to je u sporazumu u Solunu dogovoreno, da sve države Zapadnog Balkana dobiju jasnu perspektivu za ulazak u Evropsku uniju. Pričemu moram iskren biti, ja nisam za blok, za ulazak u bloku, da čeka ona zemlja koja je se razvila, da čeka sad onu koja je zadnja, nego da se ide na regata principu, ali da se treba intenzivnije kroz različite mehanizme više angažirati u cijeloj regiji i po mogućnosti što prije cijelu regiju integrirati u Evropsku uniju, jer to je dio Evrope i u stvari ja to uvijek nazivam, to je unutarnje dvorište Evropske unije. Da, i kada kažete regata princip, ja sam vas dobro razumela, gledajući taj princip, Severna Makedonija za sada vodi. Pa, sad to su moje ocjene, da. Sjeverna Makedonija za sada vodi. Nažalost, tu je problem sad sa Bugarskom i to je kritika opet s moje strane prema Evropskoj uniji, da jednostavno si ne možemo dozvoliti da Evropska unija jedna mala strančica koja se sada nalazi u izbornoj kampanji desničarskog tipa, radikalnog tipa, da ona blokira budućnost cjelokupne Evropske unije. Dakle, i to je razlog zašto moramo Evropsku uniju institucionalno ojačati. Jedan novi pokret, ja inače zastupam pokret za Sjedinjene države Evrope, koji sigurno neće se sastojati od 27 članica, ali od 5-6 država na kraju krajeva i Evropa nije pokrenuta, dakle, Evropska zajednica nije pokrenuta od 27 članica, nego od 5-6 članica i to bi trebalo biti taj novi pokret jačanja evropskih institucija da ojača Evropa i danas se takve stvari ne dešavaju. Znači, da jedna 5-6 zemalja članica bi imale određeni povlašćeni položaj, ako tako mogu da kažem, u odlučivanju? Ne, nema to odlučivanju. Odlučivati bi trebali sve, ali treba institucionalno jačati Evropu jer nam pokazuje da na taj način da jedna mala strančica može budućnost Evrope blokirati, nam pokazuje da ta Evropa se mora oko toga razmisliti, vidjeti način kako će se novo organizirati i formirati da bi ojačala. Uh-huh. A tih 5-6 država? Srbija mora na kraju krajeva biti među prvim. Ne mora Srbija sad se orijentirati prema višegradskim državama, nego može biti ta zemlja koja će kroz demokratske vrijednosti u svojoj zemlji jednu modernu državu napraviti koja može biti među prvima u Evropskoj uniji. Da, e sad, gospodine Majstoroviću, zanimljivo je to da nas opominje oko puta u Evropsku uniju i Matthew Palmer iz Sjedinjenih američkih država. I on nam kaže ako normalizujemo odnose sa Kosovom, da bi to otvorilo prostor Srbije da napreduje na evropskom putu. Jesu li to neobične poruke kada ne stižu iz Evropske unije, nego kada stižu od strane gospodina Palmera i Sjedinjenih američkih država? Pa i nisu toliko, zato što postoji krug ljudi u Briselu koji misli da su Sjedinjene američke države pridruženi član Evropske unije. Naravno, to je šala, ali u svakoj šali ima malo istine. Dakle, Evropska unija kada vodi računa o velikim strateškim stvarima koje se tiču njene strateške budućnosti i stabilnosti, svakako je da se konsultuje sa svojim najbližim saveznikom, a to su Sjedinjene američke države. Ono što je gospodin Palmer rekao je ono što je poznato odavno u Srbiji i ono što mi vrlo dobro znamo od prvog dana početka procesa pristupnih pregovora, a to je da će proces pristupanja Srbije i njegova dinamika zavisiti od dva stuba praktično. Na jednom je kvalitet ovih reformi koje se prevashodno tiču oblasti vladavine prava, odnosno borbe protiv korupcije,
nezavisnosti sudstva, a s druge strane da će taj proces zavisiti i od uspešnog okončanja procesa normalizacije odnosa između Beograda i Prištine. I tu bih ja svoj nekako glas dao u korist ovog pristupa, zajedničkog pristupanja Evropskoj uniji, imajući u vidu da na taj način i oni koji su u ovom trenutku manje povlašteni u smislu određenih prava koje dobijaju i povlastica koje dobijaju iz Evropske unije bi mogli na neki način da uživaju ta prava i da kao region prosto mislim da imamo mnogo više šansa da se nametnemo kao neki ozbiljan faktor kada je u pitanju završetak proširenja. Je li to taj kompromis oko Srbije i Kosova? Znači, kada su i Srbija i Kosovo u Evropskoj uniji, da li onda dijalozi, teritorije i sve to postaje na neki način rešeno u jednom drugom institucionalnom nivou? I da li je to razlog takvog razmišljanja? Upravo tako. Dakle, ne izmišljamo nikakve nova rešenja. U pitanju su oprobani sistemi koji su u Evropskoj uniji na snazi od kraja Drugog svetskog rata. Dakle, i na kraju Drugog svetskog rata pojedine države Evrope su gubile delove svoje teritorije ili delove koji su naseljeni njenim etničkim stanovništvom. Međutim, sa brisanjem granica, sa omogućavanjem slobodnog kretanja ljudi, robe, usluga, jeli, kapitala, te granice danas u Evropi više nisu prepoznatljive. I u takvim okolnostima mislim da je i srpska i albanska zajednica u stvari na dobitku. Jer na taj način se gubi, da tako kažem, izlači se tepih ispod nogu nacionalističkim, jeli, snagama koji se kunu u nekakve granice koje postoje u glavama, a koje na terenu su sve manje vidljive. Na primjer, u Srbiji i Kosovo, odnosno u odnosima Beograda i Prištine, to je više nego evidentno, imajući u vidu kolika je razmena u ekonomskom smislu i kako ona neometano teče. Sve vreme dok vi, gospodine Majstoroviću, govorite, gledamo gospodina Juratovića koji klima glavom i dopustit ću vama da zaključite, ali baš na ovo pitanje bih vas zamolila da mi date odgovor za kraj. Za granice? Ne, za Srbiju i Kosovo. Dakle, da, je li zajednička budućnost i Srbije i Kosova u Evropskoj uniji u stvari rešenje svih naših problema? Pa ja mislim da. Ako će to biti izgrađeno na demokratskim temeljima, na vrijednostima Evropske unije, mislim da je to rješenje, jer na kraju krajeva će se ljudi okretati na unutra svojim problemima. Problemi u Srbiji i Kosovi što se tiče pojedinih građana su apsolutno identični. Dakle, nemaju posla, nemaju dobro organizirano zdravstvo, nemaju dobro organizirano obrazovanje itd. I tu će se društvo okretati svojim svakodnevnim problemima, a manje oko granica koje na kraju krajeva ne igraju u Evropi, barem u Evropskoj uniji, nikakve uloge više. To je, ja kad idem iz Njemačke u Francusku, ako dobro ne pazim na znakove, uopće ne primijetim da sam na francuskoj strani. E, još samo da sve to i mi shvatimo. Hvala vam puno što ste bili naš gost među nama. Hvala najlepše. Hvala vama, gospodine Majstoroviću, što ste došli kod nas. A vi ostanite između nama. U nastavku slede ove priče. Vidjet ćemo da li već sada hvatamo niski start za sledeći Eurosong. I priču o tome kako špagete mogu da postanu umetnost. A u goste nam sa svojom novom pesmom i novim spotom dolazi i Marko Luis.